Meselamu alejkum, obavljam svaki vakat, sve postim, udjeljujem zekijat, sadakatul fitr. Vas da sam bolesna, možete li mi odgovoriti zašto? Allah vas nagradio. Šefakallah. Da Allah subhanahu wa ta'ala izliječi, a to što činiš od hajra nastaviš s tim, a to što Allah subhanahu wa ta'ala ostavio bolest, nečija bolest traje duže, nečija kraće, znači to je od Allaha subhanahu wa ta'ala. Moliš Allah subhanahu wa ta'ala da te učusti u hajru i dobru, i ustraješ u dobrim djelima, Allah subhanahu wa ta'ala sigurno ti ta djela neće propasti. A što pitanje bolesti, znači Allahova je mudrost da u toj bolesti možda ima nečega da te Allah subhanahu wa ta'ala očisti od grijeha i svega onoga možda što si prethodno nekad učinila od onoga što Allahu nije drago. I ne treba se suprotstavljati Allahovoj odredbi u pitanju bolesti. Tragaj za lijekom i moli Allah subhanahu wa ta'ala da ju farđa lijeke, da te Allah olakša i da te oslobodi te bolesti. Molim Allah subhanahu wa ta'ala olakša svim vjernicima i vjernicama, sačuva im belaja iskušenja koje ne mogu podnijeti.